Direktna banka do sada je finansirala poljoprivrednike za obrtna sredstva. Od sada nudi kredite za nabavku osnovnih sredstava za poljoprivrednike. Tako su obuhvaćeni svi aspekti poslovanja poljoprivrednih gazdinstava. Uz povoljne kredite iz naših sopstvenog potencijala direktne banke, u saradnji sa lokalnim samoupravama, istakla bih sjajnu našu ponudu. To su dinarski subvencionisani krediti namenjeni poljoprivrednicima koji se bave stočarstvom, ratarstvom, povrtarstvom i voćarstvom. Ovi krediti predstavljaju značajan podsticaj za poljoprivredna gazdinstva i jedan je od načina na koji mogu veoma povoljno da unaprede svoje poslovanje. Agrokrediti direktne banke predstavljaju zaista pravo rešenje za sva registrovana poljoprivredna gazdinstva, kojima treba sigurna podrška za investicije i obrtna sredstva. Direktna banka predstavit će se i na 86. Međunarodnom poljoprivrednom sajmu. Promovisat će svoju ponudu agrokredita. Ovi kratkoročni i dugoročni krediti, dinarski krediti, namenjeni su finansiranju nabavke sredstava i ulaganja u sve poslovne aktivnosti registrovanih porodičnih poljoprivrednih gazdinstava. Agrokrediti za osnovna sredstva odobravaju se za kupovinu višegodišnjih zasada, poljoprivrednog zemljišta, osnovnog stada, nove opreme i mehanizacije, kao i kupovini, izgradnji ili adaptaciji određenih poljoprivrednih objekata. Ovi krediti odobravaju se maksimalno iznosu od 3 miliona dinara i krediti za izgradnju, adaptaciju i kupovinu, što sam je već malo čas spomenula, višegodišnjih zasada, omogućuju i grace period, što bih sad istakla, koji je uključen u ukupan period otplate. Direktna banka nastala je kupovinom KBM, Findomestic i Piraeus banke, čime je formirala jaku i stabilnu finansijsku instituciju. Danas poslovna mreža banke pokriva čitavu Srbiju, čini je 47 ekspozitura i 640 zaposlenih.